Dobar dan, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jedno izdanje sportske emisije Brže, više, bolje. U narednih 45 minuta donosimo vam rezultate i tabele ligaških takmičenja. Govorit ćemo i o sinoć završenom svjetskom nogometnom prvenstvu u Kataru. U susret Danu rudara 21. decembra u Tuzlanskom Mejdanu održana je tradicionalna 40. bokserska revija rudarski gong, a u organizaciji Kuglaškog kluba Sloboda održan je 4. memorialni turnir Zlatko Novaković. Zaista mnoštvo je razloga da i ovog ponedjeljka budete sa nama. Netom prije početka naše današnje emisije, fudbalski klub Tuzla City na svojoj zvaničnoj klubskoj stranici objavio da je Milinko Bošnjaković imenovan za novog šefa stručnog štaba tima Isimin Hana. Ovo će ujedno biti njegov treći mandat na klupi plavih, te će tako naslijediti sada već svog prethodnika Dragana Jovića. Rukovodstvo Tuzla Citya je pred Bošnjakovića stavilo zadatak da ekipu vrati u gornji dio premijerligaške tabele, te da kroz kup takmičenje pokuša izboriti nastup na evropskoj sceni. Njegovi pomoćnici u stručnom štabu bit će poznati u narednim danima. Osim Bošnjakovića, imenovan je novi sportski direktor Tuzla City, a riječ je o Ernadu Husiću. Spektakularnim finalom između Argentine i Francuske sinoć je završeno svjetsko nogometno prvenstvo u Kataru. U nešto više od mjesec dana mogli smo uživati u zaista zanimljivim i do kraja neizvjesnim utakmicama. Argentina je po treći put u svojoj historiji podigla pehar najbolje selekcije svijeta, a drugo mjesto zauzela je Francuska, dok je bronzu osvojila Hrvatska. Jučer je u Kataru završeno 22. svjetsko fudbalsko prvenstvo koje će po mnogo čemu ostati upamćeno. Bio je to prvi mundijal u historiji koji se igrao u novembru i decembru i u arapskom svijetu, a drugi koji je održao na azijskom kontinentu nakon svjetskog prvenstva u Južnoj Koreji i Japanu. Titul prvaka svijeta svoju treću u historiji osvojila je Argentina predvođena Mesijem. Malo ko je mogao očekivati ovakav ishod s obzirom na šokantan poraz Argentinaca na otvaranju grupne faze kada ih je sa 2-1 savladala Saudijska Arabija. Nakon toga Argentina se uozbiljila, uslijedile su pobjede nad Meksikom i Poljskom sa po 2-0 za prvo mjesto u grupi, a zatim su u eliminacionoj fazi izbacili Australiju u osmini finala sa 2-1, Holandiju u četvrtfinalu nakon 11 teraca i u polufinalu Hrvatsku sa 3-0. Spektakularno finale igrali su protiv branioca naslova Francuske. Sve do 80. minute Argentinci su dominirali i imali sigurni 2-0 golovima Messija sa bijele tačke i Di Marije, a onda je na scenu stupio sjajni Mbappe koji je za 2 minute postigao 2 gola, prvi iz 11 terca, drugi nakon asistencije Tirama za 2-2. Ušlo su u produžetke u kojima je prvo Messi vratio prednost Argentini, da bi u 118. minuti Mbappe iz još jednog penala pogodio za 3-3. Ostao je taj rezultat, pa se pristupilo izvođenju 11 teraca u kojima su uspješniji bili Gaučosi koji su sa 4-2 došli do titule prvaka svijeta. Za Argentince su redom pogađali Messi, Dybala, Paredes i Montiel. Na drugoj strani pogodili su Mbappe i Kolo Muani, dok je šut Komana odbranio Martinez, a Chouameni je šutirao pored gola. Lionel Messi je proglašen najboljim igračem svjetskog prvenstva, a osvajanjem popularno nazvane boginje osvojio je sve što se moglo osvojiti u karijeri. Pored Messija, još 2 individualne nagrade otišle su u ruke reprezentativaca Argentine. Emiliano Martinez je najbolji golman, a Enzo Fernandez najbolji mladi igrač. Kylian Mbappe je dobio zlatnu kopačku za najboljeg strelca mundijala sa 8 postignutih golova. Ovaj sjajni Francuz je ujedno postao i najmlađi igrač u historiji svjetskih prvenstava nakon Pelea, koji je na 2 uzastopna finala postigao barem 1 gol. Treće mjesto na turniru osvojila je Hrvatska, koja je još jednom odigrala sjajno na smotri najboljih svjetskih reprezentacija. Selekciji naših zapadnih susjeda ovo je treća medalja nakon što su 1998. bili također bronzani, a na prošlom svjetskom prvenstvu u Rusiji srebreni. Posebna priča je reprezentacija Maroka, koja je postala prva selekcija sa afričkog kontinenta koja se plasirala u polufinali svjetskog prvenstva. Na kraju 4. mjesto za najbolji plasman u historiji selekcije koju je u kvalifikacijama vodio i praktično doveo do mundijala naš stručnjak Vahid Halihodžić. Naredno svjetsko prvenstvo 2026. godine igra se u Sjedinjenim američkim državama, Kanadi i Meksiku, a po prvi put nastupit će 48 reprezentacija. Prethodnog vikenda odigrano je 7. kolo prvenstva Bosne i Hercegovine za košarkaše, ostvareni su sljedeći rezultati. Sloboda Pusu 169, Bosna Royal Promo 108-69, Leotar Mladost 81-69, Široki Slavija 63-58,
Zrinjski Spar 77-83 i Borac Budućnost 99-94. Nakon 7 odigranih kola, prvoplasirana ekipa na tabeli je Široki sa 14 bodova, koliko ima i drugi Borac. Treća je Budućnost sa 12 osvojenih bodova. Po 11 su osvojili Bosna Royal, Sparsi i Leotar. 7. Sloboda, 8. Slavija i 9. Promo imaju po 10 osvojenih bodova. Posljednje tri ekipe na tabeli su Mladost, Posušje i Zrinjski. Mladost ima 8, Posušje također 8, dok je Zrinjski posljednje plasirana ekipa prvenstva sa 7 osvojenih bodova. Košarkaši Slobode u Tuzlanskom Mejdanu uvjerljivo su slavili protiv Posušja. Izabranici Nedima Džemića tokom čitavog susreta su dominirali, a detaljan izvještaj s ove utakmice gledamo u nastavku. Košarkaši Slobode u okviru 7. kola prvenstva Bosne i Hercegovine u Tuzlanskoj dvorani Mejdan pobijedili su Posušje 169. Crveno-crnima je nakon prošlosedmičnog poraza od Proma pobjeda bila neophodna kako bi se približili gornjem dijelu tabele. Prve dvije četvrtine nisu nagovještavale visoku pobjedu Slobode. Prva dionica igre je protekla u ispitivanju snaga s obje strane. Igrači obje ekipe bili su raspoloženi za igru pa se na predah otišlo pri rezultatu 25-24. U drugoj četvrtini nastavilo se istim tempom. Gosti su držali rezultatski priključak i nisu dopuštali Slobodi da na odmor ode sa većom prednosti. Tuzlanski premijerligač na odmor je otišao sa 7 poena prednosti. Treća dionica meča i odlučna igra izabranika Nedima Džemića donijela je Slobodi treću pobjedu u sezoni. Gosti nisu imali odgovor na rolu Slobodinih košarkaša koji su u trećoj dionici meča se odlijepili na 25 poena razlike. U posljednjoj četvrtini tu prednost su održavali, a na kraju je i povećali zasluženo slavili sa 169. Svi košarkaši Slobode upisali su poene na ovom susretu. Nakon 7 odigranih utakmica u prvenstvu, Sloboda se nalazi na 8. mjestu ligaške tabele s omjerom od 3 pobjede i 4 poraza i 10 osvojenih bodova. Crveno-crne u sljedećoj sedmici očekuju dva domaća susreta. Finale Kupa regionalnog košarkaškog saveza Tuzla protiv gradskog rivala UKK Student, a narednog vikenda u Mejdanu gostuje ekipa Sarajevske Bosne u okviru 8. kola prvenstva Bosne i Hercegovine. Ulaznice na finale Kupa iznosit će 5 konvertibilnih maraka, a sav prihod od prodaje ulaznica bit će uručen porodici Muminović za liječenje dugogodišnjeg kapitena i trenera Slobode Senada Muminovića koji vodi životnu bitku sa opakom bolesti. Oba tima pozvali su navijače da dođu što većem broju podrže humanitarnu akciju. Prethodnog vikenda odigrane su i utakmice 7. kola prvenstva Bosne i Hercegovine za košarkašice, a ovo su rezultati. Lavovi Zrinjski 2010 89-48, Leotar Playoff 73-87, Jedinstvo Čelik 63-71, Orlovi Fenix 88-51, dok je susret između Mladog Krajišnika i RMU Banovića odgođen. Ovog kola slobodna ekipa bila je Kozara. Nakon 7 odigranih utakmica na tabeli prvoplasirani su Lavovi sa 13 osvojenih bodova, a jedan bod manje imaju drugoplasirani Orlovi. Po 10 osvojenih bodova imaju treći Banovići, četvrti Mladi Krajičnik, peti Čelik i šesti Leotar. 9 su osvojili u 7 kola 7. Jedinstvo i 8. play-off, dok je Zrinjski devetoplasirana ekipa sa 7 osvojenih bodova. 10. Kozara i 11. Feniks imaju po 6 osvojenih bodova. Odigrano je 5 utakmica osmine finala Kupa Bosne i Hercegovine u futsalu. Ostvareni su sljedeći rezultati. Hercegovina Brotnjo 5-4, Jajce Čapljina 5-7, Radnik Doboj 6-3, Sarajevo Konjic 6-4 i Bosna Kompret Sloga 4-3. U nastavku gledamo izvještaj sa ove utakmice, a još su na rasporedu susreti Brčko Mostar Staklorad, Lukavac Lilium i Salines Željeznica. U okviru osmine finala Kupa Bosne i Hercegovine u futsalu Bosna Kompret savladala ekipu Sloge iz Gornjeg Vakufa 4-3. Bio je tu drugi duel ovih ekipa ove sezoni, a tuzlanski premijerligaš ostvario je novu pobjedu ovaj put u Kupu Bosne i Hercegovine. Gledaoci su mogli uživati u oručnoj neizvjesnoj utakmici lijepim potezima na obje strane. Domaće vodstvo doveo Dragan Sremac, prednost su povećali Hadžijaljević i Ordević koji je bio dvostruki strelac na utakmici. Gosti su do kraja susreta pokušali doći do izjednačenja, no nisu uspjeli i njihov put u ovogodišnjem izdanju Kupa Bosne i Hercegovine je završen. Futsaleri Bosne i Kompreda zasluženo su prošli u narednu fazu takmičenja gdje čekaju žrijeb kada će saznati ime protivnika u četvrtfinalu Kupa Bosne i Hercegovine.
Takmičari atletskog kluba Sloboda Tehnograd ostvarili su sjajne rezultate na međunarodnom atletskom mitingu Mihajlo Mika Švraka, koji je u Beogradu u tehničkoj organizaciji atletskog kluba Top Jump okupio nekoliko stotina takmičara. Novi državni rekord u štafeti 4x200 metara u kategoriji mlađih juniora sa vremenom 1.35.60 i zlatnu medalju u ovoj disciplini osvojili su Rijad Muratović, Enes Đinić, Alija Đinić i Bakir Musić. Ovo je ujedno 12. državni rekord koji su ostvarili atletičari atletskog kluba Sloboda Tehnograd u ovoj takmičarskoj sezoni, u kojoj se obilježava jubilej 75 godina uspješnog postojanja i rada Tuzlanskog kluba. Zlatnu medalju i dominantnu pobjedu u disciplini 200 metara s rezultatom 23-23 osvojio je Bakir Musić, mlađi junior i jedan od najperspektivnijih atletičara Bosne i Hercegovine. Bronzanu medalju u disciplini 800 metara za mlađe juniorke osvojila je Elma Hasanbašić, a zapažene rezultate na mitingu ostvarili su Jema Mešković, Alija Đinić, Enes Đinić i Rijad Muratović u trci na 60 metara. Već sljedećeg vikenda u Beogradu će biti održani novogodišnji mitinzi atletskih klubova Partizan i Crvena zvezda, na kojima će nastupiti najuspješniji takmičari atletskog kluba Sloboda Tehnograd u svim uzrasnim kategorijama. A prethodnog vikenda odigrano je 15. kolo rukometne premijer lige Bosne i Hercegovine za muškarce, a ostvareni su sljedeći rezultati. Konjuh Gračanica 24-28, Hercegovina Krivaja 34-34, Goraž Devogošća 33-33, Gradačac Izviđač 38-39, Sloga Iskra 40-32, Magla i Leotar 27-23, Kakanj Sloboda 22-43. Susret između borca i Bosne igra se 21. decembra sa početkom u 19 sati. Nakon 15 odigranih kola situacija na tabeli je sljedeća. Izviđač se nalazi na prvom mjestu sa 29 osvojenih bodova, drugi je Leotar sa 23, treća Krivaja sa 20, a četvrta je Vogošća sa 19 osvojenih bodova. Nakon 15 kola Gračanica se nalazi na petom mjestu i osvojila je 18 bodova, ali ima jednu odigranu utakmicu manje. Šesti Magla ima 17, koliko i sedma Sloboda. Konjuk se nalazi na osmom mjestu sa 16 bodova, deveta Sloga ima 15, deseta Iskra 13, dok 11. Borac ima 12 bodova, ali uz jednu odigranu utakmicu manje. Na 12. mjestu nalazi se Goražde, 13. je Hercegovina, dok je 14. Bosna. 15. Gradačac sa 6 bodova, dok je Kakan poslije neplasirana ekipa sa 2 osvojena boda. Rukometaši Slobode ostvarili su drugu vezanu pobjedu u prvenstvu, ovaj put na gostovanju u Kaknju, ujedno bila i posljednja utakmica u ovoj polusezoni. U 15. kolu Premijer lige Bosne i Hercegovine rukometaši Slobode pobjedili su Kakan u gostima 43-22. Slobodi ovo bila druga pobjeda u nizu nakon što su u prošlom kolu savladali borac na svom terenu. Crveno-crni su od samog početka utakmice nametnuli svoj ritam igre i nisu domaćima omogućili da ih ozbiljnije ugroze. Da će utakmica ići u jednom smjeru bilo je vidljivo već na poluvremenu kada su izabranici Pere Miloševića vodili 25. U nastavku su prednost povećavali, a meč je završen 43-22. Koliko je Slobodina pobjeda bila dominantna najbolje pokazuje statistika, čak 13 igrača se upisalo u listu strelaca. Najefikasniji je bio Buljina koji je postigao 7 pogodaka, po 6 su upisali Pirić, Ovčina i Suhonić. Dragičević je mrežu protivnika zatresao 5 puta, Piškušić i Rajić po 3, a Bečić je postigao 2 pogodka. Po jedan pogodak postigli su Bujović, Đukić, Bajraktarović, Nikanović i Karahodić. Ovo je ujedno bilo posljednje kolo u ovoj polusezoni. Sloboda se trenutno nalazi na 7. mjestu prvenstvene tabele sa 17 osvojenih bodova, dok je Kakanj postigao plasirani tim lige sa samo 2 osvojena boda. Ocenjeno sada slijedi odmora i pripremanje za nastavak prvenstva i nove izazove koji ih očekuju u idućoj godini. Od klubova sa područja Tuzlanskog kantona, Gradačac je jesenji dio sezone završio na 15. mjestu sa 6 bodova, Konjuh je 8. sa 16, dok se Gračanica nalazi na 5. mjestu ligaške tabele sa 18 osvojenih bodova. U 11. kolu rukometne ženske premijer lige Bosne i Hercegovine Hadžići su na gostovanju savladali Jedinstvo 25-22. Grude su bile bolje od Izviđača 36-34. Domaću pobjedu ostvaruje borac nad Krivajom 33-24. Iliđa je u izuzetno neizvjesnoj utakmici savladala
slogu 24-23, dok je Knežopoljka ostvarila ubjedljivu pobjedu pred domaćom publikom protiv Mire. U ovom kolu slobodna ekipa je bila ekipa Zrinskog. Nakon 11 odigranih kola, prvi na tabeli su Grude sa 20 osvojenih bodova. Četiri manje imaju drugoplasirani Hadžići. Treći je Izviđač sa 14, dok četvrti Borac i peta Krivaja imaju po 12 osvojenih bodova. Šesta je Knežopoljka sa 11 osvojenih bodova. Sedmo Jedinstvo ima 10, dok osma Eliđa ima 7. Deveti Zrinski, 10. Sloga, 11. Mira imaju po 2 osvojena boda. U 12. kolu Premijer Lige Bosne i Hercegovine u odbojci za muškarce ostvareni su sljedeći rezultati. Bosna Borac 3-1, Iliđa Mladost 3-0, Ljubinje Bankom Domaljevac 1-3, Radnik Kakanj 78-3-2, dok je susret Modriće Novoprom Jedinstva na rasporedu 21.12. Na tabeli prvi je Domaljevac sa 31 osvojenim bodom, dva manje ima drugoplasirani Radnik. Treći Kakan ima 23, četvrti Borac 22, dok peta Bosna ima 20 osvojenih bodova. Šesto Jedinstvo ima 17 uz jednu odigranu utakmicu manje. Na sedmom mjestu nalazi se Ljubinje Bankom sa 13 bodova, osma je Modrića Novoprom sa 10, također sa jednom odigranom utakmicom manjom. Pretposljednja ekipa na tabeli je Mladost sa 8 osvojenih bodova, dok je posljednji tim u Premijer Ligi Bosne i Hercegovine za muškarce Liđa sa 4 osvojena boda. A prethodnog vikenda odigrane su utakmice 12. kola od Bojkaške Premijer Lige Bosne i Hercegovine za žene. Mostar je savladao Borac 3-1. Igman je bio bolji od Jahorine sa 3-0, dok je identičnim rezultatom Banja Luka Vole savladala Slobodu. Kula Gradačac je u jednoj neizvjesnoj utakmici pobijedio Goraže sa 3-2, dok je Gacko ostvario jedinu gostujuću pobjedu u ovom kolu nad Bimal Jedinstvom od 3-1 u setovima. Nakon 12 odigranih kola na tabeli prvo je Gacko sa 31 bodom, zatim slijede drugoplasirano Jedinstvo sa 30, koliko ima i treća Banja Luka Vole. Četvrti je Igman sa 22 boda, peta Sloboda sa 16, dok je sedmi Mostar sa 14 osvojenih bodova. Osma Kula ima 10, deveta Jahorina 4, dok je posljednje plasirana ekipa Borca sa 3 osvojena boda. U susret 21. decembru Dana rudara u Tuzlanskom Majdanu održana je 40. tradicionalna boksarska revija Rudarski gong. Svi ljubitelji boksa mogli su uživati u 15 borbi takmičara iz Bosne i Hercegovine i Srbije. U prostorijama kuglane Tuzlanskog Majdana održana je 40. tradicionalna boksarska revija Rudarski gong u organizaciji Boksarskog kluba Sloboda. Održava se povodom 21. decembra Dana rudara. Svi prisutni imali su priliku uživati u 15 mečeva takmičara iz Tuzle, Živinica, Vogošće, Lukavca, Loznice, Valjeva i Beograda. Zbog pauze u domaćem prvenstvu na reviji su nastupili pretežno takmičari u pionirskoj, kadetskoj i juniorskoj konkurenciji. Bokserski klub Sloboda nastupio je sa 6 takmičara. Među njima se iskače Arnel Hučić, koji već u junior treba, Šejla Biberović, koja je evropska nada boksa, ako nastavi da trenira. I tu imaju još dva brata Biberovića, Osman, koji je isto takmičar, koji je ove godine bio prvak države i prvak federacije. Znači, Sloboda raspolaže sa veoma talentovanim dječacima i djevojčicama. E sada, koliko će to biti? Da li će uspjeti, da li neće? Znači, moraju ipak strukture vlasti da pomognu toj djeci. Svoje zadovoljstvo organizacijom turnira nisu krili gosti iz Beograda i Valjeva. Na ovoj značajnoj bokserskoj reviji nastupili su sa najboljim takmičarima koji su poput svojih vršnjaka na ovom turniru pokazali kvalitet. Svi turniri su bili fenomenalni, zaista. Ova organizacija, moram da pohvalim mog druga, bivšeg klubskog druga Muradifa Sarkića, koji je ovo zaista u ovim teškim vremenima organizuje ovo zaista na visokom nivou. I ja sam presrećan i uvek sam se odazvao, i kao i ovog puta. I čak smo bili osvajači ovog turnira, prestižnog turnira, kažem prestižnog, jer zaista je ovo rađeno sa velikom voljom i željom da ovo uspe, i stvarno svake godine uspelo, verujte mi. Ja sam presrećan što sam pre svega u Tuzli, u Bosni, kod mog drugara. Evo vidim, moj druga Asif Katica iz Sarajeva došao kada je čuo da ću ja da dođem, tako da sam ponosan. Ponosan sam i preponosan sam na sve ove moje drugare odavde. Sad je, ni nema nešto mnogo dece, ali imamo selekciju, pravimo i izaberemo mi od 50-60, izaberemo 4-5 momaka i koje forciramo i koje ulažemo u njih.
zaista imamo interesantne boksere, pogotovo Jovanovića koji je prvak iz Srbije. Za najborbeniji par revije proglašeni su Stefan Čobarkapa iz bokserskog kluba Dimke i Janin Nazar ispred bokserskog kluba Metalac Valjevo. Najbolji tehničar je Đanit Kučević iz bokserskog kluba Živinice, dok je za najboljeg boksera proglašen Armel Gučić koji nosi boje bokserskog kluba Sloboda. Ovom prilikom domaćini su uručili brojna priznanja za pojedince koji su dali doprinos afirmaciji boksa. Prethodnog vikenda u Sarajevu održano je otvoreno državno prvenstvo Bosne i Hercegovine u plivanju na 25-metarskom bazenu otoka Sarajevo. Nastupilo je 320 plivača iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Hrvatske. Takmičarka plivačkog kluba Sloboda Almira Subašić osvojila je 3 zlatne medalje u disciplinama 50, 100 i 200 metara delfin. Ovo je još jedan u nizu odličnih rezultata tuzlanske plivačice koju u narednom periodu očekuju novi izazovi. U organizaciji kuglaškog kluba Sloboda održan je 4. memorijalni turnir Zlatko Novaković. Posvećen je dugogodišnjem članu kuglaškog kluba Sloboda i njenom bivšem kapitenu. Nastupilo je 28 igrača, a ovom prilikom poručeno je da njihov kolega nikada neće biti zaboravljen i da sjećanje na njega nikada neće izblijediti. Prethodnog vikenda u Kuglani Doma kulture u Lukavcu održan je 4. memorijalni turnir Zlatko Novaković. Turnir se igra u čast nekadašnjeg kapitena Slobode i njenog dugogodišnjeg člana koji je bio izvrstan kuglaš i još bolji čovjek. Na turniru je nastupilo 28 igrača iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Hrvatske. Neposredno prije početka turnira, na nekih desetak dana, Kuglana je bila pokvarena, jedna staza nije radila, pa smo, s obzirom da mi čak i održavamo ovdje u Kuglanu džaba što smo samo tu gosti, uspjeli smo naći čovjeka koji je to uspio riješiti problem i evo ova dva dana, evo kao što vidite, turnir protiče bez problema. Ovo je već četvrti put turnir. Imali smo 2 godine pauze s obzirom da je bila korona, da se nije moglo organizovati. Naravno, nama je u planu, našem planu i programu aktivnosti da uvijek ovaj turnir, ako Bog da je u narednom periodu, održavamo. Nadamo se da ćemo, evo, jedan je bio u našem, prvi je bio u našem gradu, u gradu Tuzlu, u Kuglani Mejdan, ali evo ova tri, evo, već održavamo ovdje. Nadamo se da ćemo već, evo, i sljedeće godine imati priliku da turnir održimo u Mejdanu, jer vjerujte, ovdje je dobro, super, evo, ima Kuglana, sve je to okej, okay, ali drugačije je nešto odraditi u svom gradu, a drugačije je odraditi nešto kao gost. Moram vas pitati, Kuglaš Sloboda, evo, osvojili su nedavno i Kup Federacije. Kako je evo proteklo, kakve su impresije, kakav je evo plan za budućnost kada je pitanje Kuglaški klub Sloboda? Pa evo, što se kaže, mi u skladu sa mogućnostima i sa uslovima u kojim radimo, vjerujte, ostvarujemo izvrsne rezultate. Prošle godine smo bili prvaci Bosne i Hercegovine u Kupu i nadamo se, evo, ove godine smo, držimo priključak u vrhu tabele, tu smo na 4., 5. mjestu i bod ili dva nam bježe ovi koji su treći. Prve dvije ekipe su pobjegle 5 ili 6 bodova i bit će izuzetno teško da njih stignemo. Ambicije su naredno, polusezona je završena, evo, rekli ste, osvojili smo Kup Federacije, finale Kupa Bosne i Hercegovine ove godine će biti završnica u Republici Srpskoj. Tačno ne znam u kojem mjestu, jer oni imaju svoju završnicu, 4 ekipe koje su prošle u njihovo finale, igraju 9. januara i ekipe koje prođu, dvije koje prođu, neka od tih ekipa će imati mogućnost da bude onaj, kako se zove, domaćin tog turnira. Mi se nadamo, evo, početkom januara imamo i pojedinačno finale pojedinačnog prvenstva federacije. Na njemu učestvuje 4 igrača iz naše ekipe od 32. Mi se nadamo da će bar jedan ili dvojica, a možda čak i više, izboriti nastup među 8 najbolji što vodi na finalno prvenstvo pojedinačno Bosne i Hercegovine. Poslije toga nas odmah 14. i 15. januara očekuje nastavak drugog dijela prvenstva i tako sve do kraja aprila. Krajem aprila imamo finale kupa, onda finale pojedinačnog i reprezentacija ide u Hrvatsku, u Varaždin, ima svjetsko prvenstvo. Nadamo se, evo, prošle u prethodnoj godini, evo, sam ja bio učesnik tog svjetskog prvenstva, nadam se, evo, da ću i ove godine uspjeti izboriti nastup za reprezentaciju, ali ne samo ja, s obzirom da i nisam baš u nekoj formi u zadnjih 2 ili 3 mjeseca, ali evo, ima kolega koji u ekipi igraju, trenutno su u boljoj
formi. Nadam se da ćemo i ja podići svoju formu, a i oni do kraja tog četvrtog mjeseca da ćemo uspjeti izboriti nastup u reprezentaciji, da neće samo jedan iz kuglaškog kluba Sloboda nastupat, nego i više nas. Kuglaški klub Sloboda, osim sportskog i takmičarskog nadmetanja, njeguje i ljudske vrijednosti. U budućnosti cilj im je izvesti nove generacije kuglaša koji će koristiti društvo i sklapati nova prijateljstva i sportska rivalstva sa klubovima iz Bosne i Hercegovine i regiona. Na četvrtom tradicionalnom turniru Zlatko Novaković akcenat je stavljen na međusobno družene kuglaša koji su proteklih godina veliki rivali na terenu, ali isto tako veliki prijatelji van njega. Ja sam došao ispred kuglaškog kluba da iz Banja Luke, ovdje naravno da pružimo podršku ovom turniru, naravno da on postane i tradicionalan koji je memorijalnog karaktera, da se svi znamo ko je on bio, znajem se to je suvično sad da ja prošlom ovdje riječi, od toga ja bi sam želio normalno da pohvalim organizaciju, jer kažem da mi je malo žao zato što mi je još ovdje igrača, ja sam predstavio bio prethodno dva dana u Bačkoj Topoli na turniru svjetske kategorije gdje su bili svi najbolji kuglaši svijeta, od Ljubiša Zavarka, Igora Kovačića i ostalih. Oni su također znači na narodnom turniru, koji se bilo skraćeno iz Osta, koji je igrača se u Hrvatskoj odigrava naše prvenstvo u Austriji, u Njemačkoj i drugim klubom, ali opet ovaj kuglaški klub su organizovano. Prilikom postala poruka da Zlatko Novaković i njegovi prijatelji sa igrača iz Osta nikada neće biti zaboravljen. Za najbolje pojedince turnira predviđeni su Pehari koji su pobjednicima uručili Zlatko Vekčić. Znači gdje smo počeli od marta ove godine, gdje smo odigrali jednu srebrnu ligu, učestvovali na svjetskom prvenstvu i evo sada nastavljamo dalje, tako da nam je ovo poslije svjetskog prvi turnir gdje smo došli da odigramo na ovaj memorijalno. Također u sjećanje na velikog sportistu i igrača odbojkaškog kluba Srednjoškolac i invalidskog odbojkaškog kluba Tigar 119 Banović i Aldina Šarića, odigran je i četvrti memorijalni turnir u odbojci, a koji se organizuje u čast i na sjećanje bivšeg igrača odbojkaškog kluba Srednjoškolac Banovići i bivšeg igrača invalidskog odbojkaškog kluba Tigar 119 Banović i Šarić Aldina. Na tom turniru učestvovali su tri ekipe, i to odbojkaški klub Krivaja i Zavidovića, odbojkaška ekipa Banovića i odbojkaška ekipa Rudar 94 iz Banovića. Generalni pokrovitelj turnira je bila općina Banović i općinski načelnik Bego Gutić, koji je istakao da je vrlo važno da se na ovaj način sjećamo zaslužnih članova ovog kluba, te kazao da je sljedeća odbojka sport koji će i u budućnosti imati podršku općine. Sljedeća odbojka je sport u Bosni i Hercegovini koji je
iako nema neku dugu tradiciju, sport koji je u posljednje vrijeme najtrofejniji sport sigurno u Bosni i Hercegovini i sigurno je kao ambasador uradio više na promociji države Bosne i Hercegovine nego svi drugi i političari i svi drugi sportisti. Prema tome je važno, evo, zbog toga da tu tradiciju čuvamo, njegujemo i evo, pozivam se one koji su na javnim funkcijama i koji na neki način kreiraju ambijent za razvoj sporta, evo ovdje u Banovićima, da podržimo sljedeću odbojku. Evo, mi smo već prije nekoliko dana u razgovoru sa čelnicima ovog kluba dogovorili jednu kvalitetniju podršku za sljedeću sezonu, odnosno da pokušamo obezbijeti opstanak u Premier Ligi koju su oni izborili prošle godine. Na turniru su uručene zahvalnice i pehari ekipama i pojedincima koju je uručila kćerka rahmetli Nihada Livadića. Prvo mjesto na četvrtom memorijalnom turniru u odbojci Aldin Šarić pripalo je ekipi Krivaje i Zavidovića, dok je sedmi memorijalni turnir u sjedećoj odbojci osvojila ekipa od bojkaškog kluba invalida Čelić iz Čelića. U Banovićima je završena grupna faza velikog međunarodnog takmičenja VABA lige za U17 selekciju. Pobjedom nad Partizanom te porazom od Zagreba, kadetska selekcija ženskog košarkaškog kluba RMU Banović ostvarila je značajan uspjeh i plasirala se u završnicu ovog takmičenja. Nakon ukupno 6 odigranih utakmica, djevojke su ostvarile 4 pobjede i 2 poraza. U okviru nastavka ciklusa emisije Sport klub imat ćete priliku da početkom naredne godine pogledate i priču o Adnanu Karahmetoviću i šahovskom klubu Sloboda, a za kraj ove emisije vidjet ćemo samo jedan segment iz tog razgovora. To je prvi potez, pa da počnem. Meni je drago da ste došli, da imam priliku da kažem nešto o Tuzlanskom šahovskom klubu Slobodi, jer puno je ti nekih možda priča, generacija neispričanih. Evo, ja ću početi priču o klubu iz nekog mog ugla, iz nekog mog viđenja. U principu, u Tuzli, kao Tuzli, postoji tri generacije nekih šahista, od kojih su prve dvije onako skupljene od raznoraznih godišta i raznoraznih generacija. Kako se klub formirao i rasto, onda je došlo do neke te moje generacije gdje smo mi bili nekako u godinu to. I ja bi, ne mogu da ne spomenem generaciju internacionalnog... Adnan Adić je bio tu. Ne, to je moja generacija. Sad ćemo krenuti od početka, od te majstorske generacije koja je stvarno imala veoma dobru ekipu, od koje recimo niko nije bio velemajstor, ali to je bila generacija koja je mogla sigurno puno, puno više napraviti nego na kraju krajeva koji svi ostali. Ja bih spomenuo internacionalnog majstora Radeta Milovanovića kao broj jedan, iz tog razloga što je on ipak osvajač olimpijske šahovske medalje 94. u Moskvi i to je, koliko ja znam, jedina olimpijska medalja za BiH sa nekih tih ekipnih takmičenja, ako ne računamo invalidni sport, naravno. Tu je Šahbaz Nurkić, rahmetli isto, rahmetli Mustafa Sprečić, koji je, recimo, za moj pojam tad bio prvi čovjek koji nas je uvijek očekivao u klubu, koji se brinao o prostorijama kluba koji su bile tam DTV Partizan. Tu je Muhamed Sinanović, koji još uvijek tu egzistira, malo slabije igra. I ne mogu, a da ne spomenem, Boema Šahovskog, koji je jedno vrijeme radio s nama, moram priznat, ali sam njegov način života i sve ostalo možda nije se uklapalo u sve ono, sve naše ambicije u životu koje smo imali. To je rahmetli Hamza Mujić, na kraju krajeva kojim se danas igra memorijalni turnir, to organizuje šahovski klub Tušanj. I ono, kad spominjete tu generaciju, Hamza Mujić i Šahbaz Nurkić, ne možete da i ne spomenete, jer oni su sigurno neki temelj kluba u tom periodu predstavljao. Osnuli Osmana Paloša. I Osman Paloša, izvinjavam, to sam zaboravio. Pa vidite, ima puno tih nekih ljudi koji... Naravno, neko će sigurno i zaboraviti. Nadam se da neće to propustiti Osman Paloš, naravno. To su legende Tuzlanskog šahovskog kluba Slobode, koji su dugo godina predstavljali udarne ploče, koji su igrali drugu ligu bivše države, koji su spretom nespretnih okolnosti jedne godine nisu uspjeli da ostvari plasman u tu prvu jugoslovensku ligu koja je stvarno bila iznad svega. I kad, izvini, Adane, kad pominjemo legende, želim svakako već na početku da spomenem rahmetli Bjade Radića, koji je definitivno, dakle, bio sinonim za šah u Tuzli, u Bosni i Hercegovini, pa i na prostoru. Možda sam pogriješio, možda sam ipak od njega trebao krenuti, jer on je nekako veze, to sve. Ali htio sam da napravim ove generacije, to je generacija koja je po meni mogla puno više. Ja sam u knjizi Sportskog društva napisao u jednoj rečenici da to je generacija koja se iz
komunizma nije u kapitalizmu baš snašla, koja je sigurno mogla puno više, koja je imala neki drugi način života i sve ostalo i koja se nije mogla ukopiti ovo sve. Ono što hoću da spomenem, tu drugu generaciju, rahmetli Nedžad Jakubović, koji je sigurno imao predispozicije da postane prvi tuzlanski velemajstor, ali evo, desilo se što se desilo, čovjek je morao da preseli u Austriju, pa su tu bili neki problemi, na kraju neko ubistvo i to je. Drugi iz te generacije je Samir Hadži Mustafić. Igor Solomunović, koji ne pripada toj generaciji, malo je mlađi i koji više ne živi u Tuzli, ali nemoguće internacionalnog majstora Igora ne spomenuti. I bilo je tu još par ljudi koji ipak nisu dosegli taj neki šahovski nivo da postanu majstori, izuzev Nedžada Jakubovića i Igora Solomunovića. I onda neki veliki su ti jazovi nekako između generacija. Veoma je teško okupiti ekipu djece koja hoće da igra šah. Evo, i ovdje isto kod nas je to problem. Na kraju krajeva dotaćemo se tih problema u šahu i u svemu drugom. I treća generacija koju predvodi Adnan Avić, koji je najstariji od nas svi za godinu, Igor Iveljić, Lela Smajlović, Merin Bilalić koji nam se priključio posle rata, koji su na kraju krajeva bili omladinski prvaci, osvajali turnire, znači i sve ostalo. To je tako, kažem, tvoja generacija. Tako, to je moja generacija. Mi smo odrastali zajedno, nas ste uvijek mogli biti zajedno. Tomić je malo mlađi i on se uklopio kasnije. Tomić je sad postao internacionalni majstor, a on već duži period živi u Njemačkoj. Tako da izgubljen je taj šahovski draž kad nismo svi u Tuzli, kad se veoma rijetko viđamo. Poštovani gledalci, došli smo do kraja našeg današnjeg druženja. Ostanite uz program Radio Televizije Tuzlanskog kantona. Hvala vam na pažnji i sportski pozdrav.